nastavljamo, poštovani gledalci, sa dobrim vibracijama. U narednim minutama govorimo o Srednjoj muzičkoj školi u Sarajevu, koja ove godine obilježava 70 godina svoga rada i postojanja. Tim povodom gosti u studiju Kruhović Amna, profesorica, zatim profesor Kustura Admir i maturant Kahrimanović Mirnes. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Prije svega sve čestitke, 70 godina postojanja, želite da obilježite na jedan zaista lijep i dostojanstven način. Pripremate se i vrijedno radite na koncertu koji će biti organizovan tim povodom. Mi naravno radimo svake godine vrlo vrijedno. Svakako, ali sada posebno. Jeste, na ovu smo godinu nekako vrlo ponosni, jer obilježavamo 70 godina od početka rada ovakve ustanove, srednjoškolske ustanove, koja se bavi umjetničkim, pedagoškim radom na djeci koja su u uzrastu od 15 do 18 godina. A između ostalog, evo nedavno je naučno dokazano da smo mi i stariji od 70 godina, da smo mi zapravo najstarija obrazovna muzička ustanova u državi. Stoga je postojanje ove škole očigledno vezano za 1920. Tu je jedna zanimljiva godina, od 1919. je već otvoreno Narodno pozorište i za rad ovakve institucije je bilo potrebno dovoljno stručnog kadra i mislimo da je to naša matična škola. Znači, naša škola realno slavi 95 godina postojanja, ali u ovakvom konceptu obrazovanja evo postojimo od 1945. Dakle, ovo je godina 70. godina rada naše škole. Mi bismo je željeli nekako označiti kao posebno. Ona nama zaista to jeste. Da, ono što se zaista, koncert će biti, nekad u maju, još uvijek se tačno ne zna datum, a bit ćemo na vrijeme obavješteni o tome. Vi do maja planirate zaista da pripremite jedan spektakularan koncert i vrijedno radite na tome da za taj koncert dobijete i Narodno pozorište. Jeste li na dobrom putu da uspijete u tome? Pa da, evo, mi zaista ulažemo napore da ostvarimo taj naš cilj. Mi radimo vrijedno na tim pripremama i mi smo uputili dopis gradu Sarajevu, koji u suštini bi trebao da bude pokrovitelj koncerta koji se treba održati u Narodnom pozorištu Sarajevo. Naravno da zavređuje taj prostor da mi pokažemo šta sve njegujemo ovih 70 godina i da kroz taj koncert zaista pokažemo i široj javnosti šta to naši učenici mogu i koje rezultate postižu. S obzirom da mi svake godine donesemo negdje prosječno oko 30 nagrada, što internacionalnih, što državnih i naravno nagrada koji su na nekom lokalnom nivou. Za sve to, trebaju i financijska sredstva? Naravno. I takako. Pa ne bismo mi da ovaj dragoceni prostor koji ste nam posvetili i hvala vam na tome. Nema na čemu. Zaista nam znači podrška medija u ovom momentu. Vi znate da je kultura skupa stvar. Sve je skupo, ne samo kultura. Apsolutno. Međutim, mi nikad nismo imali ni dvojbe, ni sumnje da li je potrebna. Ona je višestruko potrebna. Ne samo našem društvu, nego zapravo evropskom društvu. Nastojimo da se prilagodimo tome. Finansijskih sredstava, podrške države nema. Mi se finansiramo kao i svaka druga srednjoškolska ustanova u kantonu. Međutim, jednim nevjerovatnim entuzijazmom naših učenika i njihovih roditelja omogućavaju nam da ih šaljemo na međunarodna takmičenja. Naši učenici sviraju u Pragu, naši učenice takmiče u Beogradu, naši učenici odlaze u Pariz. Zahvaljujući velikoj ljubavi njihove porodice za ono što djeca zapravo rade u svom uzrastu. Ne možemo reći da je sav naš rad i postignuće zahvaljujući ogromnoj podršci roditelja. Mi imamo podršku i to je kontinuirana podrška Austrijske ambasade. Veoma smo zahvalni na svakom gostoprimstvu koje oni nama ukažu. Mi smo prošle sedmice bili gosti jedne koncertne večeri u Austrijskoj ambasadi koja je bila u potpunosti posvećena našoj školi. Kompletni koncertni program su izveli učenici naše škole pod mentorstvom svojih profesora. Naprosto je nevjerovatno, naprosto je finansijski nevjerovatno opravdano kako donesemo svake godine 30 izvrsnih nagrada, vrlo eminentnih nagrada, a da zapravo nismo ni spomenuti recimo nekakvim izvještajima ministarstava. Upravo sam to htjela da pitam. Upravo
tako. Nemamo podršku države, no mi ne mislimo da je nemamo, mi je finansijski nemamo, generalno ljudi cijene kulturu i naš su koncepti iznimno posjećeni. Na to smo ponosni. Divno, zaista. Evo za sve one koji to ne znaju, jel, da kažemo nešto više malo o srednjoj muzičkoj školi, da li tu postoje neki smjerovi, kako ste u tom smislu organizovani? Naša škola ima dva smjera, to je muzičar solista i muzičar općeg smjera. Međutim, muzičar solista ima više odsjeka, jel? To su odsjeci, gudački odsjek koji ima violinu, violu, violončelo, kontrabas, duvački odsjek, imamo flautu, klarinet, saksofon, trubu i hornu. Također odsjek za klavir, odsjek za harmoniku, gitaru, odsjek za balet, solo pjevanje i udaraljke. Tako da je to ukupno oko 16 odsjeka koji djeca mogu upisati. Divno, zaista imaju veliki izbor. Evo, dajemo riječ i Mirne, se ti ćeš morati na mikrofon. Mirne, ti si maturant srednje muzičke škole u Sarajevu i svaka čast na tome čestitamo. Evo da nekako se osvrnemo na tvoje školovanje kada je u pitanju ova škola. Da, ja sam završio osnovnu muzičku školu na Grbavici, tako da na Novo Sarajevo. I upisao sam srednju muzičku školu, smjer harmonikaš, solo muzičar. Sada evo završavam 4. razred, planiram da stečeno znanje usmjerim u pravom smjeru, da upišem muzičku akademiju i da nekako težim ka tome da uspijem da postignem svoj cilj, da postanem neki muzičar, da postanem koncert majstor i tako. Nadamo se da će to tako i biti. Da. Evo, s obzirom završio si osnovnu muzičku i srednju muzičku, šta namjeravaš dalje upisati? Muzičku akademiju. Svi vaši učenici su, dakle, talentovana djeca. Ne bi bilo loše da kažemo za one koji možda namjeravaju tek upisati kakvi su kriteriji, koliko ste tu strogi i šta je ono što djeca moraju imati prilikom upisa u srednju muzičku školu. Znamo da talent moraju imati. Ali vrlo često mi diskutiramo otvoreno ili zatvoreno o pojmu talentiranosti. Naime, evo, sjedi s nama jedan izniman talent, da ga pohvalimo. Djeca zapravo pokažu jednu ljubav, stvarnu ljubav prema muzici. I njih ta ljubav prema muzici već unaprijed određuje. Mi njima na svakom prijemnom svake godine ponudimo plan upisa. Plan upisa je određen nekim kriterijima Ministarstva obrazovanja, kantonalnog Ministarstva obrazovanja, koji nam određuje broj koji možemo da primimo. Vrlo često nam se desi da je interes veći nego što je naša mogućnost. No mi nalazimo nekog načina da zaista upišemo svako zainteresirano dijete da se školuje na ovom nivou. Nivo srednjoškolskog muzičkog obrazovanja je poprilično visok. To je nivo konzervatorija u Evropi. Mi smo imali priliku, putujemo naravno vlastitim troškovima, jer želimo da se što više prilagodimo evropskom nivou obrazovanja. Pa ću vam reći da Bolonjski konzervatorij također ima prostorije koje su u prostorima bivšeg samostana. I mi smo u prostorima bivšeg samostana. Stoga, dakle, taj ograničeni prostor nama daje neka ograničenja koliko možemo upisati učenika za godinu. Kriteriji su vrlo jasni za upis. Dijete treba da pokaže znakove muzikalnosti, znakove prethodnog muzičkog obrazovanja koje je više nego korisno, dapače vrlo potrebno. A onda dakle, mora se imati neka podloga zapravo. Bilo bi idealno. Mislim, to je za neke sretnije godine naše prošlosti bilo condicio sine qua non, znači uslov bez kojeg ne možemo. Da, jel znate kako neka djeca vole da sviraju, da pjevaju, roditelji nekako podržavaju, svako svoje dijete podržava i nismo mi kao roditelji nekako ni realni u svemu tome i dijete možda zaista nema neki talent, a želi da upiše srednju muzičku školu. Evo da tu nekako damo odmah jasne naznake svim roditeljima koji namjeravaju svoju djecu upisivati, da ukoliko nemaju talent, ja volim da pjevam, a pojma nemam iskreno i onda da pa mi djeca ne bi umutala bez veze. Mi napravimo talent. Dakle, vi to oblikujete. Da. Okay. Samo bih ja spomenuo, znači da za instrument djeca
trebaju da imaju osnovnu muzičku školu, međutim, drugi odsjek muzičar općeg smjera, ako je dijete iznimno talentovano, ako položi prijemni ispit, ono može također upisati muzičar općeg smjera. Znači, sada, zna se tu desiti da dijete, kao drugi instrument dobije solo pjevanje i pokaže velik rezultat, dobro napreduje, onda se može desiti da prelazi na drugi odsjek i tako dalje. Ali ono što bi ja samo volio da napomenem, u sklopu obilježavanja 70 godina mi ćemo imati dane otvorenih vrata, jer 70 godina ćemo obilježiti ukupno sa tri dana, to je trodnevno obilježavanje. Jedan od dana će biti i dan otvorenih vrata, gdje ćemo mi zaista na jedan vrlo kreativan način prezentirati naš rad kroz radionice. Također ćemo upoznati upravo sve naše buduće kandidate sa uslovima upisa, sa onim šta to mi nudimo i šta oni to mogu očekivati nakon završene srednje muzičke škole. Eto, tako da bi najbolje bilo da oni malo to prate početkom maja, pošto mi sada još uvijek zvančno ne znamo kad je taj centralni koncert zbog dvorane, koju očekujemo od Narodnog pozorišta. Zbog borbe za Narodno pozorište. Da, upravo pozorište. to. Mi smo uvijek to obilježavali do sad 8. maja, međutim ove godine zbog specifične situacije još uvijek nismo baš tu sigurni s datumom, ali to će znači biti početkom maja, tako da eto roditelji i budući naši kandidati, djeca imaju u obzir. Dobro, do maja ima još vremena, mi ćemo svakako i naše gledalce obavijestiti o svemu tome i kada će biti tačan datum koncerta. Evo rekli ste da će to trajati 3 dana ta manifestacija, da će biti dan otvorenih vrata. Idealna prilika je da svi roditelji, a i vaši budući učenici upoznaju vašu školu kao školu, kako radite, gdje radite. Evo, možda nam Mirnes može reći kako je kroz tvoju generaciju, sa tvojim društvom, sa tvojim drugarima, drugaricama iz školi to teklo. Da li su se svi odmah pronašli u toj školi ili su lutali na prvoj i drugoj godini? Pa dosta nas upiše 2 škole, dakle gimnaziju i muzičku školu, pa trude se da stignu i u jednoj i drugoj školi, međutim pojedini učenici pronađu sebe u muzici i posvete se muzičkoj školi i generalnom instrumentu koji odaberu. I s tim ja mislim da učine pravu stvar, da nekad ne pogriješe, jer jednostavno muzikom oplemenjuju sebe, muzikom šire radost, pronalaze sebe u tome. A koliko je teško onima koji upišu uporedo i srednju muzičku školu i, evo, kažeš, gimnaziju, koliko uspijevaju u tome da budu podjednako dobri u jednoj i u drugoj školi? Pa jeste naporno, ali, kako kažu, bez muke nema nauke. Pa da, ko ima cilj, on će se posvetiti tom cilju, osvajati ga. Jer svi ti napori, mukotrpni radovi, vježbanje, naprosto iščeznu kad se vi pojavite na sceni, kada dobijete aplauz, kada svirate, kada doživite tu atmosferu, naprosto to iščezne, taj napor. Ima li dosta učenika u vašoj školi koji uporedo idu i u gimnaziju i u srednju? To su izvrsna djeca, na njih smo posebno ponosni, to su učenici druge gimnazije, učenici Bošnjačke gimnazije, učenici prve gimnazije, Katoličkog školskog centra, elektrotehničke škole, recimo, medicinske škole. Ta djeca su zaista nama izvrsna i iznimno draga. Za njih mi čak radimo i vanredno, tražimo vanredne prostore, jer pokazuju takvo jedno, da kažemo, bezuslovno zanimanje za rad u školi, apsolutno svaki rad u školi. Ako imamo vanškolske aktivnosti, projekte u kojima učestvujemo i rado se odazivamo na projekte na koje se pozovemo, vrlo su aktivni takozvani gimnazijalci. Oni praktično imaju po 30 i nešto različitih predmeta unutar jedne godine, ali s takvom lakoćom se nose s njima. Mislim da smo konstatovali da je upravo to talent. Nivo lakoće s kojom se dijete nosi sa svim svojim obavezama i pokazuju se izvrsnima. Naši ugledni ljekari, advokati, sudije, diplomate, pa pogotovo u inostranstvu, pa to su naši bivši učenici. Divno, zaista. Divno, zaista običe prilike da se u narednom periodu i družimo i saznamo još više stvari kada je ova škola i vaši učenici u pitanju. Ja vam se zahvaljujem na odvojenom vremenu. Želim vam da dobijete Narodno pozorište kao salu za vaš koncert i obilježavanje 70 godina postojanja vaše škole i da financijski to izdržite, da dobijete i tu podršku. I monografiju da objavimo. Monografiju nismo spomenuli, ona se štampa, ali nema financijskih sredstava, je li tako? Mi monografiju zapravo radimo već nepunu deceniju. Tako divnu priču i takvu lijepu historiju mi imamo, voljeli bi je predstaviti javnosti i za nju evo nalazimo načina uz ogromne napore naše direktorice, profesorice Melite Čičić,
nastojimo da ono što je dobro i što zaista radimo punom snagom ugleda svjetlo dana. Zahvaljujemo vas na ovoj prilici. Divna je prilika koju ste nam pružili. Hvala vam. Nema na čemu, vi ste to zaslužili. Hvala vama što ste odvojili vrijeme, iako imate puno obaveza. Družit ćemo se i dalje u programu Televizije Sarajevo. Sretno. Hvala. Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci. Sviramo, nakon toga novi gosti u našem studiju.